Građani protiv države zbog zagađenosti. Tužbu je podnelo Udruženje mladih pravnika. Traže da sud potvrdi da različite vlasti više od decenije nisu preuzele dovoljno na osiguranju čistog vazduha. Tražimo da sud utvrdi kako je država nepostupanjem ili mjerama koje je poduzela nisu bile dovoljne, dozvolila visoku zagađenost i time povrijedila pravo na zdrav okoliš. Zbog toga tražimo od suda da obaveže državu da poduzme odgovarajuće mjere i izmijeni zakone radi prestanka prekomjerne zagađenosti zraka. Kažu da sve što su vlade od 2007. do 2018. preuzele nije dalo rezultate. Zagađenost je znala biti i do 10 puta više od dozvoljenog. Zbog loše kvaliteta vazduha građani godinama protestuju. Govore da su domaćinstva zagađivači, ali velik broj javnih ustanova koji su preuzeli obavezu da će biti plinificirani još se griju na mazut. Kasni sa javnim nabavkama, tenderima i poslovi se prolongiraju. Eliminišemo izvore zagađenosti, kažu iz Ministarstva ekologije. Prošle godine zamenili su, kažu, način grejanja u 45 škola i obdaništa u zemlji. Plan je dugoročan. Naša ambicija je da do 2024. ne bude javnih institucija koje će zagađivati zrak. Dakle, da koriste ekološki prihvatljive energente. Udruženje mladih pravnika upozorava kako ekološki inspektori godinama ne uspevaju zaustaviti nekontrolisano paljenje divih deponija i straništa i vazduh u Skoplju više od pola godine je zagađen iznad dozvoljenih granica. Osim što utječe na zdravlje građana, ograničava nam i kretanje. Imam dijete i 2 mjeseca ne možemo izaći jer ljekari savjetuju da se ne izlazi kad je zrak zagađen. Prema procjeni Svjetske banke, Sjeverna Makedonija ima najzagađeniji vazduh u Evropi. Blizu 1300 ljudi godišnje umire od smoga, a država gubi 300 miliona evra ili 2% bruto domaćeg proizvoda. Milka Smilevska, Al Jazeera, Skopje.